Neočekivan poraz protiv Donjeg Srema gurnuo je domaćeg superligaša u borbu za opstanak, pa su domaći fudbaleri od prvog zvižduka sudije Vlada Glođovića krenuli agresivno ka golu Bojana Pavlovića. Ipak, gosti su imali prvu priliku. Ješić je u 7. minutu pogodio stativu Rankovićevog gola. Sloboda je brzo uzvratila. Na dodavanje Pilipovića Babić je šutirao, a Pavlović je uhvatio loptu. U 24. minutu posle kornera Purić se spetuje u 16-tercu gostiju, a slično se dogodilo i Krstiću minut kasnije. Kada se očekivalo da Sloboda možda pogotkom kruniše terensku inicijativu, Ješić je manirom rasnog strelca u 27. minutu postigao gol. Slobodi je trebalo 10 minuta da se poravi od ovog šok pogotka. U 39. minutu posle dodavanja Babića, Krstić je propustio najbolju priliku na utakmici da iz neposredne blizine savlada Bojana Pavlovića. I u drugih 45 minuta Sloboda je sa puno žara pokušavala da dođe do iznenačenja, ali njene napade zaustavljali su štoperi OFK Beograda Nikola Vasiljević i Bogdan Planić. U 53. minutu posle šuta Krstića Slobodini fudbaleri su bili u ofsajdu, pa i ova prilika ostala neiskorišćena. Gosti su se uglavnom branili i retko su dolazili u prilike da ugroze gol Rankovića. U 65. minutu Dejan Ranković je napravio šansu Micevskom, ali ispravio grešku i produžio nadu da se do kraja susreta može stići do izjednačenja. Minut kasnije Okuno je divno pronašao Purića, a on kao da se uplaši od šanse iz koje je mogao da postigne gol. U 83. minutu mladi Aleksandar Čavić je preciznim i nedovoljno jakim šutem iznenadio golmana Rankovića. Dva šuta u gol Rankovića bila su dovoljna Beograđanima za plasman u polufinale kupa. 4 minuta pre kraja utakmice, kapiten Slobode Jovica Vasilić je dobio crveni karton. Imali smo tri situacije sa gol linije gde je teže bilo promašiti nego dati gol. Pokazujemo da ne možemo da realizujemo ono što je nemoguće ne dati. I na kraju, kao sled toga, desio se posle toga prvog gola koji smo prvi u prvom polovremenu da zatvorim utakmicu 10 minuta pre kraja kad smo napadali, jednostavno zaspala je zadnja linija i opet smo iz jedne individualne kvalitete igrača OFK Beograda primili taj gol. Tako da se kad se sve sagleda, realno bolji tim ide u polufinale i kako smo i kako delujemo u posljednje vreme i kako smo odigrali, mislim da nismo ni zaslužili više od ovog četvrtfinala.